Srpska narodna partija imala je zadovoljstvo da danas bude domaćin delegaciji Saveza penzionera iz Rusije. Konkretno, reč je o delegaciji koja je danas doputovala iz Sankt Petersburga. Kao pobednik Spartakijade, koja se već tradicionalno već više godina održava u Rusiji. Srpska narodna partija ima već uspostavljenu saradnju sa Jedinstvenom Rusijom u mnogim oblastima, a posebno i u oblasti socijalne politike. I boravak ove delegacije je rezultat upravo tih kontakata i saradnje koje u ovoj oblasti već postoji i uspostavljene.